Evo već jedna polu kontra, Radmilović, Bevanda sam je na drugoj strani i to je 1-0. To je 1-0, Dražen Novoselac. Evo sada ponovo Bevanda. Ajmo Tomo, odlično, Krkanu! Sad je upalilo. Pantić za Radmilovića. Ajmo Anele! 3-0! Konačno je Anele Radmilović ponovo, on je opasan 1-1. Radmilović, 4-0! Odlično, evo i dopel. Da nisu uradili da ugroze Omerbegovića. Mulahmetović krade loptu. Ajmo, Nijaze! Bravo Nijaze! 13 minuta i 20 sekundi do kraja u Zetri. Bosna i Hercegovina 5, Latvija 0 i evo gola. Latvija 1 u ovom momentu nisu odustajali od te igre. Nije imao puno posla. Da, ali u prvom poluvremenu 2-3 važne, dobre intervencije. Divno! Nijaz Mulahmetović. Evo 600 koji smo čekali. Loptu da ponovo pokušaju sa svoje polovine ugroziti latvijski gol. Sens stao je sam i to je pogodak drugi za Latviju danas. Evo Sens se ponovo upisuje, ponovo su izigrali tu. Tu malo spustili gas, ne zaboravite da je Kakvedžić pogodio stativu. Mogli smo i mi još neki... Hoće li u gol? Hoće! Tomislav Bevanda.